Hristos voskrese. Slava Gospodu koji nas eto sabira na ovo naše putovanje, zato što je ovo što se nama dešava, ovaj događaj, to je put spasenja. Hristos govori, ustani, uzmi krst svoj i hodi. Znači, to je neprekidni pokret, jer je čovek biće pokreta, stvoreno za neprekidno kretanje, za neprekidnu dinamiku i napredovanje ka Bogu. A paradoksalna i preslavna tajna što Hristos, između ostalo, kaže za sebe da je On taj put. Tako kada smo mi u Hristu, u tajni njegove crkve, mi smo na tom putu. I stalno se vraćamo, to je put koji neprekidno traje, ali toga smo najsvesniji baš na ovoj svetoj službi, na ovom svetom sabranju, na ovom svetom prinošenju, za koje se pripremamo celokupnim svojim životom. I ako nam je ova sveta služba, sveta liturgija, božanska liturgija u koju se mi uključujemo, jer Bog sam je služi, a mi se u tu preslavnu tajnu po njegovom blagovoljenju i snishođenju uključujemo u njegov čudesni preslavni život, samo smo tada na dobrom putu. I mi treba da živimo tako da nam ovo sabranje bude prvo, najbitnije, da nam to bude i alfa i omega u životu, a da je sve ostalo podređeno tome. Da ne bude liturgija samo jedna od stavki u našem planeru nedeljnom, pa sad imam jednu bitnu stvar, drugu, treću, četvrtu, između ostalog imam i liturgiju. Ne, nego je ceo život je usmeren ka liturgiji. Mi u liturgiji prinosimo, kako se to kaže, sami sebe, jedni druge, sav život svoj, ako smo zaista došli sa onom pravom verom. Ne postoji ništa značajnije što se u svim svetovima dešava stvorenim od ovoga događaja kada nestvoreni Bog ulazi u zajednicu sa stvorenim svetom. Kaže jedan svetogorski monah jednom poslušniku, živi od liturgije do liturgije. I to je naš put, to je put crkve, to je mesto susreta sa Bogom. A mesto susreta sa Bogom su ta vrata koja su u dubini našega bića, na koja onaj dobri pastir ulazi. Postoje ljudi koji hoće nasilno da uđu, oni hoće da provale u nas, da nas ponize, da nas porobe, ili hoće da nas potkradaju. Lopov potkrada, a razbojnik je taj nasilnik. Ali pastir dobri, on na vrata ulazi. I kada čuješ glas njegov, ti mu ta vrata otvaraš, zato što znaš da si za tim glasom čeznuo od uvek i čekao si taj poziv. Poziv kakav je čuo Savle, čuli ste, Pavle, odnosno Savle, na njegovom jeziku, jevrejskom, obraća mu se glas, zašto me goniš? I on u tom čudesnom otkrivenju ulazi u tu tajnu u koju je i Mojsi ušao kad mu se Bog obratio, kad je zapodenuo razgovor sa Bogom, kada je stajao pred Bogom i kasnije se govorilo i razgovarao sa Bogom kao prijatelj sa prijateljem u šatoru od sastanka. I zato je svako pravo otkrivenje je i slovesno. Nije to neko samo zapanjujuće čudo, neka senzacija koja nam se desila, nego osjećamo i doživljavamo da naš unutrašnji logos, naša unutrašnja reč koju nam je Bog dao, se otima ka onome koji je stvorio, ka večnoj reči Božijoj, tvoračkoj reči Božijoj, samome Sinu Božijem, kroz koga je ceo svet stvoren i radi koga je ceo svet stvoren. I tada prepoznajemo da je sve u njemu, da smo mu otvorili vrata, a da je on u stvari vrata, kako ste čuli da kaže u Evanđelju, ja sam vrata, uđite kroz me. Da smo krenuli putem, u stvari on je put. Da mi služimo liturgiju, a onda u tom služenju liturgije shvatamo da on služi. Da je on taj koji prinosi i koji se prinosi. Da je sve u njemu, kroz njega, zarad njega, sve je radi njega stvoreno,
A mi smo stvoreni da bismo se njemu pričislili, da bismo postali deo njegovog života i tako bili usinovljeni, da nas njegov otac vidi kao svoju decu kroz njega, u zajednici sa njim. Ali to otkrovenje, čudesno otkrovenje, podrazumeva stradanje. Tako se i caru Konstantinu javio sami Bog kroz čudesno znamenje krsta koji je video. Ali taj isto krst nije bio beslovesan. I on je nosio razgovor u sebi, on je nosio poruku. On je slao taj glas za kojim čovek čezne. Nije bilo samo neko zapanjujuće čudo, nego mu je rečeno, u ovom znaku pobeđuj. I tek će proći verovatno mnogo vremena tokom kojeg će car Konstantin da produbljuje svoju veru i svoje iskustvo zajednice sa Bogom i da shvata šta to znači stradati za Boga i živeti radi Boga. Ali on mu govori da ta pobeda koju će on da izvojuje na Milvijskom mostu protiv Maksencija i da polako dovede do prestanka nasilja nad hrišćanima i da da slobodu hrišćanstvu i da bude prvi car rimski hrišćanin, dovešće se do toga Božijom milošću, Božim promislom, ali kao da mu Bog govori, dajući mu znamenje časnog krsta, nije mu poslao neko drugo znamenje, nego mu je rekao da i to carstvo koje će doći nije ono koje mi čekamo. Ono je samo možda ikona, slika, nagoveštaj onoga carstva kome neće biti kraja, a za koje se mi nadamo, a u koje se ulazi stradanjem, prolivanjem sopstvene krvi, a ne krvi protivnika u ratu. I kao da govori Bog Konstantinu, doći će carstvo, ali to nije ono carstvo koje mi očekujemo, nego će ponovo doći znamenje časnog krsta, kako se to govori, da će časni krst da nagovesti i drugi dolazak Hristov, njegov konačni sud i njegov konačno zacarenje. I ovim događajima je kao jedna najava toga. I napravili su vojnici i sam Konstantin znamenje pobede, koje možemo da pretpostavimo kako je izgledalo. To je onaj znak, zovu ga Hrisant ili Kairon, to je H i R ukršteno, koje kada se tako postavi na neki način označava i samoga čoveka, ali označava i stradanje, ali opet je i slovesno. Govori da je u čoveka položen taj dar slovesnosti, da smo mi srodni sa večnim nebeskim slovom, nebeskim logosom. I neka bi nam Bog dao da oslobađamo prostor svoje unutrašnje, one prave slovesnosti, da osjećamo carstvo nebesko kako dolazi u sili kroz razgovor sa Bogom koji se u nama razvija u tom prostoru gde se otvaraju vrata našega bića za Boga kroz koja On ulazi. Neka bismo prinosili plod usana koje ispovedaju ime Božije, jer nam se dade ime kojim se spasavamo. Isus je konkretno ime i nema drugog imena kojim bismo mogli da se spasemo. Nema drugačijeg načina da se zapodene razgovor sa Bogom osim na taj način, jer Bog poslade čovek baš zbog toga da bismo mi taj prekinuti razgovor između Boga i čoveka mogli da nastavimo. Ali da ne zaboravimo da taj razgovor i taj proces oslobađanja iziskuje muku i stradanje, te skobu. To je taj tesan put koji vodi u život i da se ne iznenađujemo zbog neprijatnosti koje nas očekuju na tom putu našeg isceljenja. To je gorak lek kojim se isceljujemo za večnost. Neka bismo živeli verom svetog cara Konstantina, neka bismo svakoga dana vojevali za carstvo Božije, jer gle, ono je u nama, kako govori sam Gospod Hristos, i neka bismo ga u svome srcu, a i usnama, i sada, a i u budućoj i u večnosti proslavljali jednog istinitoga Boga, Oca i Sina i Svetoga Duha, kome neka je večna slava kroz sve vreme i svu večnost. Amin.